Za one koji su se borili. Za one za koje smo se izborili. Za one za koje se još uvek borimo. I za one koji se bore za nas. Za one koji su zastali. Za one koji su ostali. Za one koji su nastavili. I za one koji nisu odustali. Za sve nas. Za sve nas. Za sve nas. Poželimo samo da maske padnu. Da distance nestanu. Da smo zdravi. Da smo bliži. Da smo zajedno. I da pobedi život. Nova godina. Godina pobede. Srećni praznici. Srećni praznici. Srećni praznici. Srećni praznici. Vaš Radio Boom 018.